pozdrav dragi moji, kako ste mi ovog jutra. Evo ga ekipa nakon 60 i nešto sati pauze. Ponedjeljak je 15 do 5, krećemo. Nalazimo se ovdje u mjestu, znate svi da smo u Lukete, Leuket se piše Leucete, ali se vajda izgovara Lukat. Nemam pojma, nemam. Uglavnom, plaža nam je dole bila 1,900 km odavde. Išli smo dva dana da se malo kupamo. Nešto smo vam zabilježili, nešto nismo, ali šta je tu je. Uglavnom, krećemo prema Španiji, prema Barcelone, imamo prije Barcelone istovar i onda imamo dva istovara u Barceloni, imamo još jedan dva utovara, hoću reći. Imamo u Barceloni i poslije Barcelone imamo još 60 km malo gore iznad Barcelone utovar, to je treći. Znači, jedan istovar nam je u Italiji, a druga dva u Mađarskoj, u Budimpešti. Da upalimo ova svjetla, da malo razdanimo ispred sebe. Idemo voziti ekipa. Idemo voziti nakon plaćenog godišnjeg odmora od dva dana na moru. I snimio sam klip. Opet, evo, šta znači parkirati u industrijskoj zoni i šta sebi naći i kako sebi naći ugođaj da vam vikend pauza ne bude monotona i dosadna. Znači, uvijek sebe isplanirate. Ja sam malo u petak gaso životom da stignem do ovdje. Šta znači gaso životom? Gaso 90 na sat vozio gdje se moglo da se vozi, vozilo se gdje nije. Ovaj tahograf ekipa nam je dao 46 sati i 36 minuta pauze, ali vidjet ćemo to kasnije da li će to van gabaritni transport prikovce stu ljudi nema. Vidjet ćemo da li će kasnije onaj nam onaj povećat ovu ili će ostati tako na 46 sati, mada ja mislim da bi trebao da poveća na 56 sati. Ali možda i neće zato što smo radili prvu sedmicu 24-26 sati i sad smo ovu radili 60. Nešto trebali smo faktički da nam dobirimo na 66 sati. Jer mi treba nadoknada od prošle sedmice, ali a možda zato mi je ideo 46 sati, Bože. Ali to su nebitne stvari, pravo da vam kažem. Svakako ove sedmice završavamo našu avanturu, idemo kući. I laganica, ljudi moji. Laganice. Idemo sad prema autoputu. Imamo do autoputa ekipa neki 9 km. I ova industrijska zona. Kada ću mu video, mogu vam ostaviti koordinate ako želite, ako kad budete išli prema Španiji, znači tu možete parkirati, imate tamo dvije pizzerije, na onom kružnom toku sad gdje smo bili, samo pravo tamo, nema od kamiona, a nema 400 metara do znači prodavnice i do te dvije pizzerije, naravno.
dosta hafifna, ali šta da se radi. Ništa, eto, to će biti to sad za sad, pa vidimo se, evo, kad budemo ulazili u Španiju, pošto nam je mrak. Do mjesta istovara imamo 209 km, još nam je ostalo 2 sata i 50 minuta, kaže Nevena. Pa eto, vidjet ćemo. Faktički firma mi se otvara, ja mislim, u 8:30. Pa tamo dok dođem do gore, otprilike bit će to negdje. Računao sam, treba mi 5 sati vožnje. Računao sam, treba mi 5 sati vožnje, ekipa moja da ovaj istovarim i da potovarim te robe. Znači, potrošit ću 5 sati vožnje i onda ćemo ga opet zagasati. Prvi istovar nam je u Italiji kod, kod Gorice, onda negdje tačno. Magle, evo na maloj maglici. Moramo retrovizore malo očistiti. Magla, magla me je obuzela cijelu. Ne znam kako ide dalje, ali nema veze. Važno je da se gasa, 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 gasa. A sad, šta je, tu je, tu je, tu je. Iz magle u sunce. To nama i treba. Lijepo vrijeme, sunčano. Sunce sija, a meni baš prija. Za 41 km stižemo do mjesta odredišta. Trenutno putujemo 2 sata. Neki 40 minuta, kaže vam mala da smo tamo. Evo, imate ovdje. Koliko idemo, šta idemo, još 2 sata i 27 minuta nam je ostalo vožnje. Pa laganica. Lagano se približavamo mjestu istovara. Od ozgo smo i došli, nek se vada mora ovako ići. Nema drugog silaza. Produžite levo, prekoračili ste brzinu. Kilometar dole smo izašli, krenuli se na kružnom toku i vratili se. Prekoračili ste brzinu, nakon 300 metara produžite levo. Imamo 2,3 km tačno do mjesta istovara. Firma, ne vjerujem da radi, radi od 8.30, a sad je 7 sati. Dobro, lijevo, produžio sam. Nakon 200 metara skrenite levo u kružnom toku saobraćaja. Skrenite na trećem skretanju. Ubo sam koordinate tačno na ulaz. Skrenite levo u kružnom toku saobraćaja. Skrenite na trećem skretanju. Ja se izvinjavam što vam malo smeta sunce, ali što je tu? Što je tu, raja moja? Skrenite na trećem skretanju.
Martoreles. Martoreles se mjesto zove. Prvo da vam kažem. Mariacel. Kaka Mariacel? Otkud me Mariacel u glavi? Skrenite u sljedeću ulicu desno. Mogli smo skočiti i to dobro. Sad ću ja vidjeti ako bude otvorena kapija, odmah ćemo ga zalomiti, ako ne bude, parkirat ćemo tu ispred. Nakon 300 metara vi ćete stići na svoje odredište. Firme. Ali, da li se ovdje ulazi u ovu firmu uopšte? Ulazi, ulazi, to je ulaz. Piše da je. Stigli ste na svoje odredište. Ma nije ovdje, ne možeš se ovdje ući. Ali nemam nigdje znaka. Ja vamo da vidim nekako što ću. Mora biti vam ulaz. Nema gdje drugo biti. Halo šef! Vam Sweden? Ja, Sweden, ja. Parking here? Yeah, okay. Office here, okay. Thank you. Gdje su ljudi, znaju. Cemer? When you finish with the registration, over there. Okay. I saw it. Okay, thank you. Završili smo istovar, ekipa moja lijepa poštena i sad lagano idemo prema utovaru, imamo 25 km do mjesta utovara, sad ovo auto da li će nam smijetat, da li neće, to ćemo vidjeti, ali neće, ja mislim. Majstore ba, majstore, sam si ti pomakni odatle, nemoj se skidat puno, Oko paša, pita me da li će mu smetati ono auto, da li će mi smetati auto. Evo vidite kuda se izlazi iz ove firme, malo je tjesno, ali šta da se radi, bježe bolje. Tako je, da. Trebam te mahnem prikolcom, pa i to je bila. Računati ponovno. Sad čekaj, Bona, računaj koliko hoćeš. Da ga ja slomim ovdje, ovako, opa. Eto, 24 km. Laganice, evo izašli smo napokon. Istovar napravili pauzu. A, šta je sad?
26 km, sad produžilo malo. Pa bolje onda da se okrenemo ovdje odmah. Jer vam je 26 km, vam je 24. Mi ćemo njega ovdje slomiti prazni. Nema ništa kogaš niš. Hajmo vam. Tako. Tako. Op. Hajmo na auto, hajmo. Ručno čovjek istovara, ekipa, ručno istovara. Ajko moja draga. Kad mi se žalimo nešto teško. Čovjek paletu, vidli ste, pade u dozvu. Ručno istovara. Ušla rijeka. Ekipa, pošto ovaj video je malo duži video, nećemo sad sve odmah, znači nastavit će se sutra video. Tako, hvala vam još jednom što ste odgledali ovaj video, nadam se da će vam se koliko toliko svidjeti, a mi se vidimo eto odmah sutra u novom izdanju.